Nemački ministar privrede Robert Habeck požalio se na, kako je rekao, astronomske cene koje traže prijateljske zemlje Nemačke, ponajpre Sjedinjene Američke Države, za snabdevanje gasom, prenosi France Press. Neke zemlje, čak prijateljske, traže astronomske cene, rekao je Habeck, dodajući da je to problem uz poziv Evropskoj komisiji da razgovara sa tim zemljama. Rusija je nakon invazije na Ukrajinu prvo znatno smanjila isporuku gasa Nemačkoj, a zatim je i prekinula. Nemačka je pre ovog sukoba 55% gasa uzimala iz Rusije kako bi obezbedila svoju energetsku sigurnost i spasla industriju koja je veliki potrošač gasa. Nemačka je morala da diverzifikuje izvore snabdevanja i znatno poveća nabavku tečnog gasa, čiji je uvoz mnogo jeftiniji. Zemlja kao i čitav kontinent okrenula se SAD-u, a evropski uvoz tečnog gasa skočio je u toku jedne godine sa 28 na 45%. Habeck je posebno ciljao na američke dobavljače. SAD se okrenuo prema nama kada je cena nafte eksplodirala. Mislim da bi takva solidarnost bila korisna i radi amortizacije cene gasa, rekao je ministar. Berlin ujedno poziva Evropsku uniju da koordinira kupovinu gasa kako bi snizili cene, prenosi Geopolitika News.